sad super zvijeri, snaga vatre! Bajron, aktivirajte super zvijer! Sila stijene! Gotovo je, Tarkane! Sad će Gorm biti naš! Bajron, snaga vatre! Gormitima je potrebna tvoja pomoć! Gospodaru Kerion, gospodaru Titano, pobjedi Tarkane s omiljenim Gormiti figurama! Pozovi super zvijeri, moć vatre, snaga stijene! Gormiti! S kodovima i setovi figura ojačaj svoje Gormite unutar mobilne aplikacije!